Načelnik opštine Foča Radisav Mašić nezakonito je otpustio 7 radnika opštinske administrativne službe, tako je presudio Osnovni sud u Foči. Naložio je Mašiću da u roku od 15 dana otpuštene radnike vrati na posao pod prijetnjom prinudnog izvršenja. Suđenje je završeno prvoj grupi od 7 radnika, a do kraja juna očekuju se presude i za ostalih 13. Sud je usvojio tužbeni zahtjev radnika i radnike vratio na posao. Ovo je prvostepena presuda koja nije još pravosnažna, postoji rok za žalbu. Radnici su otpušteni u novembru prošle godine uz obrazloženje da nije proveden konkurs. Kažu da jedva čekaju da se vrate na posao. Opština će morati da im nadoknadi plate. Pa od samog početka, kad sam dobio otkaz, ja sam bio u ubeđenju da je to bio nekorektan potez opštine. I ova jučerašnja odluka suda je potvrdila to moje ubeđenje. Nadam i zapravo vjerujem skorem povratku na posao. Ovo je već dokazano da je bila politička igra sve od strane vlasti. Vjerovao sam u pravosuđe i sud i govorio sam uvijek nek sud radi svoj posao. Nadamo se brzom povratku. Sud je kao neosnovanu odbio protiv tužbu opštine protiv radnika. Načelnik Mašić nije želio da komentariše presudu dok je, kako kaže, zvanično ne dobije. Opština ima pravo na žalbu Okružnom sudu u Trebinju.